Nakon smotre sveučilišta i 10. gimnazija organizira smotru fakulteta. Ovo je već druga godina da 10. gimnazija okuplja sastavnice Zagrebačkog sveučilišta i na taj način pomaže maturantima oko izbora fakulteta. Koji ćeš faks upisati? Veterinarstvo ili ekonomiju? Najvjerojatnije ekonomiju. Ja isto, vjerojatno, da. Pa ja planiram FSB, ja ću vjerojatno psihologiju. Svoj štand na smotri imao i Fakultet političkih znanosti, koji je predstavio dva studija, studij politologije i studij novinarstva. Gledatelji, javljamo se uživo iz izbornog stožera, gdje vlada pravoslavlje nakon objave izbornih rezultata. Koji ti se štand najviše svidio na smotri? Pa definitivno Fakultet političkih znanosti, jer sam probala nešto novo, onako čitati s onog, ne znam kako se zove. To je takozvani blesimetar, glavna atrakcija ovoga štanda. Tako je predstavljena i televizija Student, jedan od 3 studentska medija koje postoje na Fakultetu političkih znanosti. Užasno puno praktičnog znanja, ja nisam ni očekivala, recimo kad sam upisivala faks, išla sam s premisom da kao zanima me pisanje, zanimaju me mediji, sad ću ja kao se ukušati u tome, ali zapravo sam naučila snimat, montirat i sad me više zanima i dokumentarni film, recimo, što apsolutno nikad ne bih rekla da će me zanimati. Ono što je nama novinarima nemoguće, studentima FSB-a je mačji kašalj, robot koji je na daljinski, makete brodova, dronovi i avioni, samo su dio čari njihovog fakulteta. Pa FSB bi trebalo upisati zato što kada ga završe, oni mogu sve. Mogu raditi kod nas, mogu raditi vani, mogu biti u drugom području u kojoj su studirali. FSB ih priprema ne samo na znanje, nego i na to kako se snaći i kako učiti nova područja. Svake godine održava se smotra sveučilišta u Zagrebu na Velesajmu. U 10. gimnaziji odlučili su da u svom prostoru mogu imati smotru. Zbog toga što smo imali upite od mnogih fakulteta da bi se oni željeli predstaviti učenicima. I to je nama nezgodno što bi svaki dan netko dolazio, jedan dan, drugi, treći i tako redom. I tako su jedan dan okupili sve. I pokazalo se korisnim, jer učenici 10. gimnazije nemaju neki prevladavajući odabir. Nakon mature rasprše se po raznim fakultetima i zato su im sve ove informacije dragocjene. Jako VMF i PBF su jako dobri fakulteti, skidam kapu njima, ali mislim da je naš fakultet puno više nekako praktičniji i puno se više radi na terenu kod nas. Svi bi trebali upisati zapravo kineziološki fakultet, jer za razliku od drugih fakulteta, na našem fakultetu prevladava obiteljska atmosfera i zajedno vježbamo, družimo se, a opet stječemo neko znanje koje će nam trebati u budućnosti. Smotra u 10. je maturantima omogućila da saznaju sve detalje oko željenih fakulteta. Tko zna, možda će baš oni za par godina doći opet u 10. predstavljati upravo svoj fakultet.